Za to davno postoji potreba jer 60% lekara je starosti iznad 55 godina, a kao i u celoj Srbiji i u našoj bolnici postoji problem manjka mlađih kadrova i lekara svih specializacija. Rekao je direktor bolnice dr. Miroslav Stojanović prilikom današnjeg susreta sa 30-ak mladih lekara iz Ćuprije koji čekaju zaposlenje i pozvojih da konkurišu za posao. Mi smo osetili mogućnost da najverovatnije do nove godine izvršimo popunu prostora lekarskog i kadra, višeg i srednjeg medicinskog kadra do dozvoljenog broja koje nam je programiran od, od, od strane ministarstva. Posebno što kasnije idu i Ovaj, godine gdje će da se vrši apsolutna restrikcija ili neprimanje medicinskih i nemedicinskih kadrova. Mi sad imamo smanjenje u odnosu na dozvoljeni broj za nekih 30 ljudi koji su nemedicinski kadrovi otišli tu otprilike najvjerojatnije da od tih nemedicinskih teško ćemo nekoga i moći da zaposlimo. Ali videli ste ovaj, ovaj, što se kaže, cvet mladosti, 30 mladih ljudi tu u dobnoj starosti od 25 do 30 godina koji stoje, odnosno koji su na birovu svi sa mjestom stanovanja ovdje u Ćupriji. Barem da porazgovaramo, da čujemo njihove ambicije, da čujemo njihove želje, da im kažemo šta mi možemo i da znaju deca, odnosno mlađe kolege, šta da očekuju i da li imaju perspektivu. Jer je i gospođa ministar primetila da je lična karta našeg centra što se tiče starostne strukture izuzetno ugrožena, da je 60% lekara, specijalista i subspecijalista već u dobnoj starosti preko 55 godina, a da biste, kažem, te kadrove stvarno napravili da, da budu ovaj, stručni kadrovi, to je jedan proces koji traja sigurno 7-8 do 10 godina. Konkurs će uskoro biti raspisan, a po završetku, oko 25. decembra, za 15 lekara sledi prijem u stalni radni odnos, obavezne dve godine staža, a zatim i dobijanje specializacije.